Uvaženi gledaoci, vrijeme je za Info Plus. Moje ime je Danijela Palević, a ovo su vijesti dana. 6 godina od nasilnog izbijanja protesta Demokratskog fronta ispred Skupštine Crne Gore. Već 11 godina Narodna kuhinja Sabornog hrama Hristovog Vaskrsenja pomaže najugroženije. Vasilije Kostić upozorava da je moguć opšti rast cijena. Kandidati Srpske liste pobijedili u 10 opština na Kosovu i Metohiji. Sjutra više sunčanih intervala. 6 godina nakon nasilnog razbijanja protesta Demokratskog fronta ispred parlamenta Crne Gore, na kojima su traženi fer i slobodni izbori, i dalje niko nije odgovarao za prekomjerenu upotrebu sile, niti je tužilaštvo procesuiralo odgovorno u policiji i Ministarstvu unutrašnjih poslova. Plato ispred Skupštine Crne Gore svjedoči o brojnim političkim dešavanjima i pamti mnoge skupove. Ono što će međutim ostati zapamćeno kao crna mrlja jeste nasilno razbijanje opozicionih protesta u oktobru 2015. godine. Iako se radi o mirnom, nenasilnom i građanskom protestu, specijalne policijske jedinice su u ranim jutarnjim časovima uz upotrebu grube sile gušile protest ispred zgrade parlamenta. Tom prilikom povrijeđeno je više građana, među kojima i jedan od lidera Demokratskog fronta Milan Knežević, koji je završio u bolnici. Privedeno je više tadašnjih opozicionih poslanika i odbornika. Među onima koji su uhapšeni bio i sadašnji šef poslaničkog kluba Demokratskog fronta Slaven Radunović, koji za Adria televiziju kaže da je nasilno razbijanje protesta predstavljalo jedno od tački prekretnica u Crnoj Gori. Razbijene su mirne demonstracije Demokratskog fronta prijavljene. To su demonstracije koje će vjerovatno u skorijoj budućnosti početi da se izučavaju kao moment kada je počelo u glavama građana Crne Gore da se nešto mijenja i da se stvara saznanje da je moguće nešto promijeniti i da diktator nije sve moguće. Ti višenedeljni protesti koji su na brutalan način razbijeni su poslije toga proizveli onaj najveći skup u istoriji Crne Gore od ovih političkih 24. koji je, kao što znate, skoro da mogu da kažem u krvi ugušen jer je bio veliki broj povrijeđenih, teško povrijeđenih. Suzavac koji se lio u litrima ili u hektolitrima ovdje. Radović kaže da od suzavaca i pendreka više boli nepravda, kao i to što se pokušavaju ili sakriti ili falsifikovati tadašnji događaj, kao i uloge koje su pojedinci imali u njima. Nekako me tugo uvati danas kad pomislim kako neki koji su se krili i koji su sa prezrenjem gledali na te naše bitke i otpočinjanje, da kažem, te plišane revolucije u Crnoj Gori, kojima je to bilo ometanje saobraćaja ili koji su željeli da se bore sa režimom autokrate Đukanovića kroz institucije sistema, danas bi da žare i pale i da određuju po Crnoj Gori kome je mjesto u vladi ili ne. Ali narod je najbolji sudija. Jedan od onih na kojim je učinjena nepravda jeste i tadašnji odbornik, a sadašnji poslanik Demokratskog fronta Nikola Bajčetić. Ni dan danas se međutim ne zna ko su specijalci koji su učestvali u prebijanju Bajčetića, iako je Ustavni sud konstatovao da je Bajčetić zlostavljan i ponižavan, zbog čega je naloženo vladi Crne Gore da obezbijedi da tužilaštvo istraži ovaj slučaj. I 6 godina nakon tog događaja mi nemamo rasvijetljen moj slučaj, da kažem, prebijanja. A evo zašto, ja ću vam reći da sam ja vrlo brzo procesuiran i kada mi je stavljeno na teret da sam spriječio policiju, to jeste komunalnu policiju da radi svoj posao i upravu policije, tako da sam ekspresno osuđen 3 mjeseca zatvora i koje sam odmah odležao, a danas nakon 6 godina mi nemamo ništa konkretno u mom slučaju. Dakle, ja ću napomenuti da sam pred osnovnim višim sudom dobio do sada 3 presude. Bajčeti smatra da se teško može očekivati da će se rasvijetliti bilo koji slučaj sve dok ne dođe do korijenitih promjena u tužilaštvu i policiji, dodajući da će pravdu tražiti i na sudu u Strasburu. Mi nakon promjena vlasti, nakon promjena na čelu u menadžmentu uprave policije, nemamo i dalje snažnu volju da riješi ne samo konkretno moj slučaj, jer ne radi se tu o Nikoli Bajčetiću. 17. oktobra pretučeni su i mnogi drugi, pa imamo nakon toga i kao posljedicu 17. oktobra imamo i 24. oktobar gdje su građani izašli u mnogo većem broju. Dakle, mi do dan danas nemamo apsolutno ni jedan pomak ili iskorak u pitanju pronalaženja tih
ja slobodno mogu da ih nazovem uniformisani kriminalci, jer sam siguran da ima dosta policajaca u upravi policije koji časno i profesionalno obavljaju svoju dužnost. Ali ono što smo tog jutra vidjeli, ono iživljavanje i batinjanje građana, to su samo mogli da rade uniformisani kriminalci sa ulice koje su oni doveli. Tokom razbijanja protesta Demokratskog fronta, policija je silu primijenila i prema novinarima, pa su tada uhapšeni Dražen Živković i Gojko Ričović, koji su izveštavali sa lica mjesta. Policijsko nasilje 17. oktobra bilo je okidač za opozicioni protest 24. oktobra, koji je također ugušen brutalnom policijskom intervencijom. I dalje niko nije odgovarao zbog toga. Predsjednik Skupštinskog odbora za odbranu i bezbjednost i jedan od lidera Demokratskog fronta Milan Knežević kazao je nakon sjednice Vijeća za nacionalnu bezbjednost da ukoliko je tačno ono što je saopštio premijer Zdravko Krivokapić, ne mogu u vladi istovremeno biti i Krivokapić i ministar unutrašnjih poslova Sergej Sekulović. Knežević je kazao da je stanje u bezbjednosnom sektoru neodrživo. Ono što sam ja čuo 4. i 5. septembra od ministra unutrašnjih poslova, odnosno od premijera vezano za ministra unutrašnjih poslova i direktora policije, a kasnije ono što sam čuo direktora policije i ministra unutrašnjih poslova na samoj sjednici odbora za bezbjednost i ovo što sam čuo danas na samoj sjednici vijeća mi daje za pravo da ponovim još jednom stav da u ovom trenutku istovremeno u vladi ne mogu biti i premijer Zdravko Krivokapić i ministar unutrašnjih poslova Sergej Sekulović i to sam im i saopštio danas. Knežević je kazao da će se on zalagati da se sa dokumenata skine oznaka tajnosti kako bi svi, kako kaže, mogli da vide šta se desilo 4. i 5. septembra. On je naglasio da je u trenutku opšte krize potrebno donositi pravovremene odluke. Ukoliko je tačno ono što je nama saopštio premijer Krivokapić 4. i 5. septembra da je na djelu puzajući državni udar, onda odgovornost za to treba da preuzmu ravnopravno i direktor policije i ministar unutrašnjih poslova. Nema razdvajanja, niti postoji mogućnost što se tiče Demokratskog fronta da se sad vaga odgovornost i da se pokuša održati status quo. Iz vlade je stiglo saopštenje da je Vijeće za nacionalnu bezbjednost kojem je predsjedavao premijer Zdravko Krivokapić održalo sjednicu na kojoj je prisustvovala većina članova. U saopštenju se navodi da su sa sastanka opravdano odsustvovali potpredsjednik vlade Dritan Abazović i ministar spoljnih poslova Đorđe Radulović. Također je najavljeno da će sjednica Vijeća za nacionalnu bezbjednost biti održana nakon što Biro za operativnu koordinaciju bude razmatrao izvještaj o analizi koordinacije operativne usklađenosti organa obavještajno-bezbjednosnog sektora. Manjinska vlada ograničenog trajanja jasnih ciljeva koju bi činile stranke demokratske, građanske i evropske orijentacije, a koju bi podržali Demokratska partija socijalista i Demokratski front, rješenje je o kojem treba razgovarati, smatra poslanica Bošnjačke stranke Kenana Strujić-Harbić. Ona je kazala da bi se ta vlada za koju se zalaže njena partija bavila životnim problemima građana i pripremom novih izbora. Evropski komesar za susjedstvo i proširenje Oliver Varhelji predstavit će sutra paket proširenja za 2021. godinu, uključujući izvještaj Evropske komisije o zemljama kandidatima i potencijalnim kandidatima za članstvo u Evropskoj uniji. Očekuje se da će Varhelji u svom izlaganju članovima spoljno-političkog odbora Evropskog parlamenta potvrditi posvećenost Evropske unije procesu proširenja, sve dok zemlje kandidati sprovode vjerodostojne reforme i poštuju vladavinu prava. U tehničkom mandatu bivša vlada pod oznakom tajnosti isplatila je 974.784 eura iz budžetske rezerve, a pod stavkom ostali vidovi pomoći 1. decembra prošle godine iz dva puta je odlukom užeg kabineta Duška Markovića isplaćeno po 35.000 eura. Rukovodilac stručnog tijela Nacionalnog savjeta za borbu protiv korupcije na visokom nivou, Vanja Ćalović-Marković, kazala je da je prethodna vlast godinama krila kako je trošila milijone eura iz državnog budžeta i naglasila da takva praksa mora postati prošlost i Crna Gora treba da ima otvoreni budžet koji omogućava građanima da vide kako se troši njihov novac, što će predstavljati važan korak u prevenciji korupcije. U posljednja 24 sata u Crnoj Gori od posljedica koronavirusa preminulo 13 osoba, dok je broj novozaraženih 278.
Laboratorije Instituta za javno zdravlje, druge javne i privatne laboratorije su tokom jučerašnjeg dana završile analizu i institutu dostavile rezultate za 1775 uzoraka na novi koronavirus. Ukupan broj preminulih povezanih sa COVID-19 infekcijom u Crnoj Gori od početka pandemije je 2036. Već 11 godina Narodna kuhinja Sabornog hrama Hristovog Vaskrsenja obavlja svoju humanu misiju, pomaže najugroženije, obezbjeđujući im dnevne obroke kao jednokratnu i višekratnu pomoć u hrani. Pandemija je znatno povećala broj zahtjeva za pomoć, ali nije umanjila volju i želju svih koji su dio ove humane priče da svojim sugrađanima i onako tešku svakodnevnicu učine lakšom. O radu nacionalne kuhinje naša Anđela Micić razgovarala je sa ocem Brankom Vujačićem. Svakog dana se podijeli nešto više od 300 obroka. Najveći broj korisnika živi na periferiji grada i nisu u mogućnosti da dođu po hranu. Zato vozilo Narodne kuhinje vrši dostavu od 10 do 2 sata. Narodne kuhinje su uglavnom samohrani roditelji sa više djece, pa i porodice oba roditelja koji ne rade, nisu zaposleni ni jedno drugo. Tu su stare, nemoćne osobe, hendikepirane, osobe sa hendikepom. Tako da, uglavnom i sa početka godine uvijek pravimo taj neki raspored i spisak od naših korisnika, s tim da u toku godine svakako tamo gdje urgentno i hitno uključujemo nove korisnike. Zahtjeva za pomoć uvijek ima. Broj apela znatno se povećao u doba pandemije. Nažalost, ne može se svima izaći u susret, pa onima kojima ne mogu obezbijediti obrok iz Narodne kuhinje daju jednokratnu ili višekratnu pomoć u hrani. Mislim da je sad taj neki talas zahtjeva, da kažemo, malo se smanjio. Nije kao ono s početka pandemije, kada je to prosto bio veliki udar. Veliko zatvaranje, neke prosto djelatnosti su se bile prestale da rade. To su bile djelatnosti gdje, ajde kažemo, radi nižeg socijalnog statusa. Narodna kuhinja hrama nastavlja da bude adresa za pomoć, jedna od rijetkih koja je uvijek i svima dostupna, bez obzira na vrijeme i okolnosti. Građanska inicijativa Sačuvajmo Sinjevinu pozvala je vladu Crne Gore da u što kraćem roku ukine odluku o vojnom poligonu na toj planini i proglasi je zaštićenim područjem u čijem bi upravljanju aktivno učestvovala lokalna zajednica. Jedan od starosjedilaca Sinjevine i član građanske inicijative Sačuvajmo Sinjevinu, Novak Tomović, poručio je da su njegovi preci planinu branili od zlih očiju i ruke, te da je on danas ponosan što sa ostalim prijateljima i građanima Crne Gore brani najveći crnogorski pašnjak. Za 8 mjeseci ove godine na teritoriji Crne Gore alkotestirano je 47.225 vozača, od kojih je njih 5.097 zatečeno da upravlja vozilom pod dejstvom alkohola. Ubjedljivi rekorder koji je uhvaćen da vozi u pijanom stanju, a zatim uhapšen je vozač iz Bijelog Polja, kome je u septembru izmjerena koncentracija alkohola u krvi iznosila nevjerovatnih 4,96 promila. Mnogi upozoravaju da svijetu prijeti stagflacija i opšti skok cijena, odnosno slab ekonomski rast i visoka inflacija, poznatu kao savršena oluja. Poslednji put zabilježena 1970-ih u vrijeme naftnog šoka. Da je takav scenarijo moguć, ne spori ni profesor dr. Vasilije Kostić. Kostić je za Adria televiziju istakao da crnogorska ekonomija posredstvom faktora koji utiču na svjetsku ekonomsku situaciju može upasti u stanje stagflacije. Tako da je to scenarijo koji je izuzetno pesimističan. Ja se nadam da do toga neće doći iz više razloga, zato što svijet sve više i više uspijeva da sanira štetu koju uporno pravi koronavirus i sve više i više uspijeva da podiže nivo ekonomske aktivnosti. Doduše, taj rast je puzajući spor, ali vjerujem da je u srednjem roku i ostvariv. Tako da se nadam da do tako pesimističkog scenarija neće doći, iako kažem ima osnova za takvo razmišljanje. Kostić je kazao da je rast cijene goriva nesporan,
a da je ta pojava rezultat sve veće potražnje energenata i sve većeg pritiska na proizvodnju koja ne prati tu dinamiku što indukuje rast cijene nafte na svjetskom tržištu. Taj proces se neće brzo okončati iz prostog razloga što će proizvođači nafte i naftnih derivata sigurno neće, niti imaju kapacitet da povećaju proizvodnju od jedan put. A kao što smo vidjeli, oni su tu proizvodnju i donijeli su odluku o povećanju proizvodnje nafte, ali to je još daleko ispod onog što su svjetske potrebe. Tako da je realno očekivati da taj se rast nastavi i u budućnosti. Kostić je ocijenio i da li je moguće očekivati domino efekat na cjelokupnu privredu. Budući da se taj trend već nastavlja, već 7, 8, 10 mjeseci, evo da budemo precizni, onda je to već postala kalkulativna stavka na ulazu formiranja cijena proizvoda i usluga, tako da će se to sigurno desiti i da je to novi pritisak na rast cijena. Nije izvjesno da će do savršene oluje doći, ali kao jedan od ključnih faktora rizika, ona može da ugrozi svjetski ekonomski oporavak i dovede do postepenog porasta nezaposlenosti. Ministarstvo ekologije, prostornog planiranja i urbanizma organizovalo je četvrtu dodjelu vaučera projekta 1000+. Kroz prethodne tri dodjele ukupno je uručeno 412 vaučera. U četvrtoj fazi uručeno je 49 i to 20 vaučera zaposlenima u javnom sektoru, 13 vaučera mladim bračnim parovima do 35 godina života i 16 ostalim korisnicima. Radmila Lajinović, VD generalne direktorice Direktorata za razvoj stanovanja i legalizaciju, ukazala je da projekat 1000+ predstavlja projekat socijalnog stanovanja za građane sa srednjim i nižim primanjima koji po tržišnim uslovima ne mogu riješiti stambeno pitanje. Prije svega obezbijedili smo kamatnu stopu od 2,99 fiksnu, bez obaveznog učešća u kupoprodajnoj vrijednosti nepokretnosti. Obrada kredita je 0,3%, što je još jedna od povoljnosti, a period otplate naravno kredita je 20 godina, odnosno 240 mjeseci. Ponavljam, kroz saradnju sa notarskom komorom obezbijeđen je i popust od 50% na notarske usluge. Kao novinu u ovoj fazi, Lajinović ističe ponudu izgrađenih stanova. Podsjetit ću da je javnim pozivom data mogućnost da se kroz ovu fazu mogu kupiti izgrađeni stanovi koji su dostupni na tržištu, znači čiji su vlasnici i fizička i pravna lica, bilo da se radi o starogradnji ili novogradnji, te smo ovim doprinijeli da uslovno rečeno ponuda stanova u ovoj fazi bude neograničena. To podrazumijeva da građani mogu sami na tržištu, znači građani dobitnici vaučera, na tržištu naći stan i isti kupiti kroz projekat. Da bi stan bio predmet kupovine u projektu 1000+, stan mora da ispunjava uslove energetske efikasnosti, da papiri koji se tiču stana nemaju terete i ograničenja, odnosno da su čisti, a sve ostale detalje zainteresovani građani mogu pronaći na sajtu projekta. Država mora hitno krenuti sa eliminacijom izdavanja dozvola za kondo hotele i jasno se mora razgraničiti šta je stambena zgrada, a šta hotel. IURA poziva vladu Crne Gore da podhitno reguliše ova pitanja koja su naslijeđena od prethodne vlasti, koja je to i omogućila, kazao je potpredsjednik URE Goran Đurović, dodajući da treba preispitati program ekonomskog državljanstva. Prema preliminarnim rezultatima lokalnih izbora na Kosovu i Metohiji, kandidati Srpske liste pobijedili su svih 10 opština sa većinskim srpskim stanovništvom. S druge strane, pokret Samoopredjeljenje premijera Aljbina Kurtija nije osvojio nijednu opštinu u prvom krugu. Predsjednik Srpske liste Goran Rakić rekao je da su izbori bili borba za zajednicu srpskih opština. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine formiralo je predmet protiv srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine i lidera Saveza nezavisnih socijaldemokrata Milorada Dodika, ali nije precizirano na šta se odnosi taj predmet. Poslije odluke bivšeg visokog predstavnika Valentina Inska da nametne zakon kojim je kažnjavano negiranje genocida, protiv Dodika je podnijeto više krivičnih prijava zbog izjava u kojima negira genocid.
Rusija je donijela odluku da od novembra prekine diplomatske odnose sa NATO-om, saopštio je ruski šef diplomatije Sergej Lavrov. Lavrov je rekao da Moskva od 1. novembra kao odgovor na oduzimanje akreditacija za 8 saradnika ruske misije pri Alijansi obustavlja rad svog stalnog predstavništva pri NATO-u kao i glavnog vojnog predstavnika. Osim toga, obustavlja rad komunikacione vojne misije NATO u Rusiji i oduzimaju se akreditacije predstavnicima Alijanse. Bivši američki sekretar i general Colin Powell preminuo je u 85. godini, javlja CNN. Navodi se da je Powell preminuo od posljedica COVID-19. General Colin Powell bio je 65. američki državni sekretar koji je tu funkciju obavljao od 20. januara 2001. do 23. januara 2005. za vrijeme predsjednika Georgea Busha. Ruski MiG-31 bio je prinuđen da uzleti nakon što je Nacionalni centar za upravljanje odbranom Ruske federacije ustanovio leteći objekat koji se približavao ruskim granicama. Leteći objekat je potom identifikovan kao američki bombarder B-1B, nakon čega je poletio MiG-31 i spriječio pokušaj kršenja ruskog vazdušnog prostora. Najmanje 25 ljudi poginulo je u klizištima i poplavama izazvanim obilnim kišama na jugozapadu Indije, saopštili su lokalni zvaničnici, dok spasioci nastavljaju da pretražuju područje u potrazi za preživjelima. Stanovnici su ostali odsječeni u dijelovima priobalne države Kerala jer su kiše koje padaju danima povećali nivoe rijeka i poplavile puteve. U velikoj rafineriji nafte u Kuvajtu izbio je požar, a za sada nema izvještaja o žrtvama osim o značajnoj materijalnoj šteti. Rafinerija je sagrađena za transport 25.000 barela nafte dnevno za snabdijevanje domaćeg tržišta Kuvajta, prvenstveno benzinom i dizelom. Premijer Španije Pedro Sanchez obavezao se da će ponovo zabraniti prostituciju u toj zemlji. On je kazao da prostitucija porobljava žene. Ona je u Španiji dekriminalizowana 1995. godine. Budva će do 24. oktobra i ove godine biti domaćin Evropskog prvenstva u boksu za mlade, dok su crnogorski predstavnici u regionalnoj ABA ligi za vikend imali pozitivan učinak. Više u prilogu kolege Dušana Vujovića. Svoju najlošiju seriju u regionalnoj ABA ligi košarkaši Mornara su produžili, s obzirom da su za vikend poraženi u Železniku od FMP-a sa 83-81 u meču četvrtog kola Admiral Bet ABA lige. Parski tim je imao impresivnu prvu četvrtinu koju je riješio svoju korist sa 27-20, ali u nastavku proradio playmaker FMP-a Bruce Jones, te svojim kreacijama, solo prodorima, do kraja prvog poluvremena donio rezultatski egal 41-41. Uprkos činjenici da su bili limitirani na poziciji 5 košarkaši Mornara, odlično su parirali visokim košarkašima FMP-a Tasiću i Pavićeviću. Poenima Gordića barski tim je imao i prednost na početku četvrte četvrtine, ali je u dramatičnoj penal završnici Jones bio perfektan sa linije penala, te je odveo ekipu FMP-a do treću zastupne pobjede u regionalnom takmičenju. Ekipa Mornara na ovom meču bila je lišena pomoći prvog trenera Mihajla Pavićevića, pa ekipu vodio pomoćni trener Vasilije Milović. Debitant u ABA ligi ekipa Derbija savladala je u najuzbudljivijem meču četvrtog kola ekipu Splita nakon dva produžetka. Na gripama je viđena drama sa srećnim krajem po crnogorski tim koji je u regularnom toku i prvom produžetku propustio napad za pobjedu, ali u drugom dodatku sve naplatio i odnio bodove iz Splita. Najefikasniji kod pobjedničke ekipe iz Podgorice bio je Calvin Jales sa 37 poena, pratili su ga Kamenjaš sa 18, Justin Edwards i Fletcher McGee sa po 16 poena. Derbi susret ovog kola regionalnog takmičenja između Crvene zvezde i CDVIT Olimpije pripao je aktualnom šampionu ABA lige. Tim Dejana Radonjića dugo se mučio protiv upornih gostiju. Olimpija je u jednom trenutku imala i prednost od 14 poena razlike, 33-19, ali je Crvena zvezda serijom Kalinića i Holinsa do kraja poluvremena uspjela da režira preokret do 40-39. Slična situacija viđena je u trećoj četvrtini. Gosti su vodili, Crvena zvezda je imala veliki problem sa realizacijom čak i zicer pozicija. Ipak na kraju svoju seriju imao je Nikola Ivanović zajedno sa Ognjenom Kuzmićem, pa su crveno-bijeli ostvarili i izuzetnu ubjedljivu pobjedu od 79-64. Ovim susretom za Crvenu zvezdu završen je paklen raspored od 4 utakmice u 7 dana. Nakon petodnevne pauze očekuje ih duel Evrolige protiv Albe, a zatim i meč u ABA ligi protiv Mornara u Baru. Nakon četvrtog odigranog kola u Admiral Bet ABA ligi, jedino neporažena je ekipa Partizana, koja ima sve 4 pobjede.
Crna Gora i njena metropola turizma Budva do 24. oktobra biće domaćini evropskog prvenstva u boksu za mlade. Ovo je druga godina uzastopno da je domaćinstvo evropskog šampionata pripalo Budvi i to u protivkandidaturi Istanbula. Tehnički organizator šampionata ponovo će biti bokserski klub Budva, a po riječima prvog čovjeka ovoga kluba Nikole Ružića, organizacija je na jako visokom nivou. Organizator ovoga prvenstva je Bokserski savez Crne Gore, a tehnički organizator je Bokserski klub Budva. Što se tiče tog organizacionog dijela, mislim da je na jednom visokom nivou, što i potvrđuju delegati iz Evropske bokserske konfederacije. Sve je urađeno po svim standardima koji su od nas zahtijevani, tako da nadam se da će i poslužiti, da kažem, ta zdravstvena situacija i da će svi takmičari ostati zdravi do kraja prvenstva. Prvenstvo Evrope za mlade okupilo je 123 bokserke i 244 boksera iz 38 zemalja. Njihove borbe moći će da prati publika, ali je zbog pandemije koronavirusa broj ograničen na 100 gledalaca. Uvaženi gledalci, pratili ste Info Plus. Hvala na pažnji.